Prihodna strana budžeta grada u prvih 9 meseci ispunjena je 99%. To znači da je 22 milijarde dinara ušlo u kasu Novog Sada. Na rashodnoj strani realizovano je 62%. Što se tiče kapitalnih subvencija za javna preduzeća, to je još uvek na nivou od 50%, nešto malo iznad. Tu očekujemo do kraja godine da će biti gotovo maksimalnih 100%. I što se tiče izdataka za nefinansijsku imovinu, odnosno za osnovna sredstva za ulaganje one troškova, tu je isto tako negde oko 50% od potrebnog realizacija, tako da, kažem, s obzirom na pokrenute razne javne nabavke, očekujemo da do kraja godine će biti to realizovano, ugovoreno. Problem je jedino kod isplate, jer kad se nešto i ugovori, dogod se ne završi sam proces, tek onda na kraju ide plaćanje, pa tek se onda evidentira i onda, bez obzira što se nešto radi ili u toku izrada, dok god se ne plati, budžet ne evidentira da je to i urađeno. Najveći deo gradskog budžeta troši se na kapitalne investicije koje je grad pokrenuo. Među najvažnijima su izgradnja prečistača otpadnih voda u Begeču, rekonstrukcija St. Andrejskog puta i izgradnja kanalizacije u Veterniku i Jadicama. Najvažnije kapitalne investicije koje je grad pokrenuo, koje najviše iznose u budžetu grada, naravno to je i nastavak radova na muzičkoj školi i koncertnoj dvorani i niz investicija koje su na sanaciji kako škola, tako i vrtića, tako da sve u svemu mislimo da će ove godine zaista biti dobra realizacija budžeta. Izveštaj o izvršenju budžeta grada Novog Sada u periodu od 1. januara do 30. septembra upućen je gradskom parlamentu na razmatranje. Očekuje se da će se naći na dnevnom redu sutrašnjeg zasedanja.